Stanica javne bezbjednosti Istočno Novo Sarajevo je dobar primjer saradnje lokalne zajednice i Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske, istakao je ministar Jovičić, dodavši da je novom sistematizacijom radnih mjesta u MUP-u Republike Srpske krajem 2013. godine predviđeno formiranje stanice javne bezbjednosti Istočno Novo Sarajevo, uvažavajući složenost bezbjednosne situacije na ovom području. Ova stanica javne bezbjednosti, povećanjem broja policijskih službenika, sasvim sigurno će podići nivo bezbjednosti, rekao je ministar Jovičić. Vlada Republike Srpske je ukupno u ove projekte uložila više od 500.000 konvertibilnih maraka, jer pored ovog prostora mi ćemo danas posjetiti i jednu novu radionicu koja je izmještena sa teritorije Federacije u Tilavu, a radi se o radionici koja je za potrebe civilne zaštite, Republičke uprave civilne zaštite, i tamo je uloženo nekih 70.000 konvertibilnih maraka, što dokazuje opredeljenost vlade da pomaže tamo gdje treba da pomaže i da se ulaže u one projekte koji su od vitalnog interesa za Republiku Srpsku. Načelnik opštine Istočno Novo Sarajevo Ljubiša Ćosić izrazio je zahvalnost MUP-u i vladi Srpske, jer je, kako je istakao, zadovoljstvo imati još jednu instituciju Republike Srpske u opštini Istočno Novo Sarajevo. Svakako da je zadovoljstvo imati još jednu instituciju Republike Srpske u opštini Istočno Novo Sarajevo i sigurno da će ona u mnogome doprinijeti poboljšanju kvaliteta života i kada je u pitanju ova oblast, prije svega bezbjednosti i sigurnosti građana opštine Istočno Novo Sarajevo. Ja sam kao načelnik samo nastavio posao koji je moj prethodnik započeo, to je veoma bitno istaći. Moj prethodnik je dodijelio ove prostorije u zgradi koja je bila vlasništvo opštine. Nakon toga smo ovaj posao realizovali, priveli kraju naravno, bilo je potrebno, i to je MUP uradio, ministarstvo je uradilo, provesti opremanje prostorija, njihovo uređenje. Evo, kao što vidite, sve to završeno i zaista veoma je bitno istaći aspekt podizanja ljestvice, odnosno mi smo sa policijske stanice Istočno Novo Sarajevo, koja je bila u našoj opštini, zahvaljujući novoj sistematizaciji ministarstva, došlo do stanice javne bezbjednosti Istočno Novo Sarajevo, koja će sigurno, prije svega što je nama veoma bitno s obzirom na položaj opštine, s obzirom na blizinu entitetske linije, s obzirom na sav mogući protok ljudi koji imaju veze sa kriminalnim aktivnostima, doćemo do većeg broja izvršilaca, samim tim veće sigurnosti građana, veće mogućnosti hvatanja u koštac sa kriminalom i svim onim što kriminalci rade, i siguran sam da će opština tu kroz, mi naravno moram da istaknem, imamo i forum za bezbjednost opštine Istočno Novo Sarajevo, i samim povećanjem broja izvršilaca u ovoj stanici javne bezbjednosti da ćemo doći do kvalitetnih rezultata, i ono što je najbitnije od svega ovoga jeste bezbjednost lokalne sredine. Bivši načelnik ove opštine Gojko Drašković izrazio je zahvalnost ministru i rukovodstvu Centra javne bezbjednosti Istočno Sarajevo što su ga se, kako je rekao, sjetili i pozvali na ovu svečanost i na taj način izrazili poštovanje za njegov rad. Također bih želio da se zahvali načelnik opštine Istočno Novo Sarajevo. Zaista, nijedna manifestacija opštine Istočno Novo Sarajevo nije se desila da me načelnik nije pozvao, znači nikada me nije zaobišao. Stanica javne bezbjednosti Istočno Novo Sarajevo samo je jedna od investicija koje će MUP Republike Srpske realizovati na prostoru Centra javne bezbjednosti Istočno Sarajevo, rekao je načelnik centra Radenko Vasiljević. Inače, mi planiramo u narednoj godini da na prostoru opštine Pale, uz također pomoć lokalne zajednice, realizujemo projekat proširenja i adaptacije prostorija za izdavanje ličnih dokumenata, tako da će se jačanje kapaciteta Centra javne bezbjednosti Istočno Sarajevo na ovom prostoru nastaviti. Sigurno je da nećemo napraviti ni jedan korak koji bi jednu opštinu doveo u poziciju da ima manji broj izvršilaca, niti ćemo napraviti ni jedan potez koji će ići na štetu bezbjednosti građana na ovom prostoru. Tokom 2014. godine, kako je najavljeno, gradit će se i policijska stanica u Rudom, a rješavat će se i pitanje prostorija Centra javne bezbjednosti Istočno Sarajevo, jer su sadašnje prostorije neadekvatne za rad. Tokom ove godine Policija Republike Srpske, također je najavljeno, dobit će i nova vozila i opremu.